والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Allah subhanahu wa ta'ala je neograničena milost. Njegova milost dopire dok dopire njegovo znanje. A meleci koji dobe Allahu kažu Rabbena vesi'ate kulle še'in rahmeten ma ilma. Gospodaru moj, sve si obuhvatio znanjem i milosti. Kad je onaj beduin u namazu, nakon što je bilo što je poznati slučaj koji se desio, zamolio Allaha subhanahu wa ta'ala, poslanik ga čuo, Allahumma arhamni wa Muhammeda wa la tarham ma'ana ahada. Allahumma ismiluj se, kaže meni i Muhammedu, nemoj nikom više s nama dvojici. Kaže poslanik sam kada je predao selam, kada nekad hađerte vasija. Suzio si nešto, to je preširoko. Nemoguće. Je neispravna doba. Da Allah samo dvojici smiluje. Nego je Allah subhanahu wa ta'ala kada je stvorio stvorenje, kada je odredio sudbine, napisao u svojoj knjizi koja se nalazi kod njega iznad Arša, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu sahihu ili dva sahiha, inna rahmeti sebe kad gadabi, moja milost je pretekla moju sržbu. I Allah je milost veća od njegove sržbe. Do te mjere da je došlo u hadisu da je Allah subhanahu wa ta'ala podijelio svoju milost na stotinu dijelova od kojih je jedan spustio na zemlju, pa je od tog jednog dijela svaki vid smilovanja pojedinačnih čina, da se neko nekome smiluje, insan insanu, insan hajvanu, hajvan insanu, bilo šta što se desi, da neka milost kad se desi na dunjaluku, na zemlji, od Adama do sudnjeg dana, sve je to produkt ili sve je to dio od 1% Allahove subhanahu ta'ala milosti. Čak kaže i kad kobila digne nogu da ne zgazi svoje dijete i svoje mladunče, i to je, kaže, produkt te milosti. وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة. الله كاجا ostaje 99% svoje milosti da se smiluje njima, svojim vjernim robovima na sudnjem danu. Pa molim Allah subhanahu wa ta'ala da im dobijemo dijete.